Dobar dan! U prošloj video lekciji smo analizirali i primjenjivali energijski spektar Borova modela vodika. U ovoj ćemo video lekciji primijeniti drugi Borov postulat za određivanje valne duljine, odnosno frekvencije apsorbiranog i emitiranog zračenja. Na kraju ćemo spomenuti i jedan poseban slučaj emisije. Podsjetimo se da u Borovom modelu vodika spektar energija dobro objašnjava različite serije zračenja, kao što je ilustrirano crtežom. Naglašavam da je načelno energijski spektar vodika jednostavan, En jednako E1 kroz N na kvadrat, pri čemu je E1 jednako minus 13,6 elektronvolta, a N smo nazvali glavni kvantni broj i može imati vrijednost 1, 2, 3 itd. Apsorpciju i emisiju zračenja Bor je obuhvatio drugim postulatom. Prema drugom Borovu postulatu, apsorpcijom fotona energija atoma se poveća za energiju apsorbiranog fotona, a emisijom fotona energija se smanji za energiju emitiranog fotona. Analizirajmo apsorpciju fotona. Apsorpcijom fotona atom prelazi u energijski viša pobuđena stanja. Stoga kažemo da se apsorpcijom atom pobuđuje ili ekscitira. Atom u osnovnom stanju izložen zračenju će moći apsorbirati foton ako je energija fotona uklopiva u njegov energijski spektar. Odnosno, ukoliko energija fotona odgovara razlici energije nekog višeg stanja i energije osnovnog stanja. Na primjer, atom vodika će moći apsorbirati foton energije 10,2 elektronvolta, to je razlika stanja N jednako 1 i N jednako 2, ili 12,10 elektronvolta, razlika stanja N jednako 3 i N jednako 1. Ali neće moći apsorbirati foton energije 11 elektronvolta, jer ne postoji energijsko stanje koje je za 11 elektronvolta iznad osnovnog stanja. Na animaciji vidite apsorpciju fotona koja izaziva prijelaz elektrona na energijski više stanje, pri čemu je energija fotona jednaka razlici energije ta dva stanja. Apsorpcijom se energija elektrona poveća za energiju apsorbiranog fotona, a frekvencija apsorbiranog zračenja jest F jednako Em minus En kroz H, gdje su Em i En energijske razine, a H Planckova konstanta. Već ste vidjeli da se apsorpcija fotona uočava u takozvanom apsorpcijskom spektru, kao linija koja nedostaje, tamna linija. Na slici vidite prikaz kako se snima apsorpcijski spektar. Kroz hladni plin se pusti snop polikromatske svjetlosti, čiji kontinuirani spektar vidimo u gornjem desnom dijelu slike, te se spektralno analizira svjetlost koja je prošla kroz plin, čime se dobije apsorpcijski spektar, vidimo ga u donjem dijelu slike. Usporedite intenzitet svjetla raspoređen na valnim duljinama, bojama za ulaznu svjetlost, gornji desni dio slike, s intenzitetom svjetlosti koja je prošla kroz plin, donji lijevi dio slike. U svjetlosti koja je prošla kroz plin javljaju se rupe u intenzitetu, odnosno tamne linije u spektru. Promotrimo primjer. Atom vodika apsorbira foton nekog zračenja zbog čega iz osnovnog stanja prijeđe u prvo pobuđeno stanje.
kolika je valna duljina zračenja koje je izazvalo taj prijelaz. Slijedi rješenje. Kako je atom prešao u prvo pobuđeno stanje, to znači da je prešao u drugo kvantno stanje, to jest stanje energije E2 jednako E1 kroz N na kvadrat, a to je jednako minus 3,4 elektron volta. Odnosno, energija fotona koji je taj prijelaz izazvao treba biti E gamma jednako razlici E2 minus E1, a to je jednako 10,2 elektron volta. Da bismo odredili valnu duljinu, trebamo dobivenu energiju fotona prevesti iz elektronvolta u džule. Sjetimo se da je 1 elektronvolt jednak 1,6 puta 10 na minus 19 u džula. Energija E gamma jednaka je 1,63 puta 10 na minus 18 u džula. Energija fotona jest E gamma jednako H puta F jednako H puta C kroz lambda. Valna duljina zračenja iznosi lambda jednako H puta C kroz E gamma, a to je jednako 122 nanometra. Je li to vidljivo zračenje? Riješimo jedan primjer s državne mature. Na energetskom dijagramu pomoću strelice prikažite apsorpciju fotona koji ima najveću valnu duljinu za dane energetske nivoe. Kolika je ta valna duljina? Kako je E gamma jednako H puta C kroz lambda, odnosno lambda jednako H puta C kroz E gamma, slijedi da će najveću valnu duljinu imati foton čija je energija najmanja, to jest onaj foton čijom apsorpcijom atom doživi prijelaz između najbližih energijskih razina. To su razine 4 i 5. Dakle, E gamma jednako E5 minus E4, a to je jednako 4,96 puta 10 na minus 20 u džulu. Valna duljina je time lambda jednako H puta C kroz E gamma i iznosi 4 puta 10 na minus 6 metara, odnosno 4 mikrometra. Je li ovo zračenje vidljivo? Kad se atom energijski pobudi, u pobuđenom stanju ostaje vremenski kratko, oko nekoliko nanosekundi, te se vrlo brzo emisijom fotona vraća prema osnovnom stanju. Pri snižavanju energije atoma emisijom, elektron se može vratiti izravno u osnovno stanje ili do osnovnog stanja može prelaziti energijska međustanja. Naprimjer, ako je atom u stanju N jednako 4, u osnovno stanje se može vratiti emisijom fotona energije E4 minus E1, to jest prijelazom iz stanja N jednako 4 u stanje N jednako 1. Ili se može prvo dogoditi prijelaz N jednako 4 u stanje N jednako 3, potom N jednako 3 u N jednako 2, potom N jednako 2 u N jednako 1. Ili N jednako 4 u stanje N jednako 3, potom N jednako 3 u N jednako 1. Ili N jednako 4 u N jednako 2, potom N jednako 2 u N jednako 1. Dakle, može se emitirati 6 različitih fotona. Kako će se pobuđeno stanje raspasti, ne može se predvidjeti sa 100% sigurnosti, već se može predvidjeti vjerojatnost da se neki prijelaz dogodi. Pogledajmo animaciju.
Na animaciji vidimo elektron s energijski višeg, to jest pobuđenog stanja, prelazi u osnovno stanje. Pri tome se emitira foton energije delta E koji je jednak razlici energije stanja koje prenosi. Emisijom fotona atomu se smanji energija za energiju emitiranog fotona. Frekvencija emitiranog zračenja je zadana istim izrazom kao i kod apsorpcije, F jednako Em minus En kroz H. Sjećate se da su Em i En energije pojedine razine, a H Planckova konstanta. Za apsorpcijski i emisijski spektar atoma je karakteristično da su diskretni, linijski. Možemo reći da su spektri atoma njihov otisak palca, njihov identifikacijski kod. Ta nam činjenica omogućuje preciznu analizu tvari, takozvanu spektralnu analizu. Usporedbom spektara na slici jasno se vidi, emisijski i apsorpcijski spektri se podudaraju. One valne duljine koje atom apsorbira, te i emitira. Linija u emisijskom spektru se podudara s tamnom linijom u apsorpcijskom spektru. Riješimo jedan primjer s državne mature. Atom vodika prelazi iz prvog pobuđenog stanja energije minus 5,44 puta 10 na minus 19 žula u osnovno stanje energije minus 21,76 puta 10 na minus 19 žula. Kolika je frekvencija elektromagnetskog zračenja koje je pritom emitirano? Ispišimo najprije podatke za E2 i E1. Tražimo F. Energija emitiranog fotona jest E gama jednako H puta F, a to je jednako delta E, odnosno E2 minus E1. Dakle, F jednako delta E kroz H, što iznosi 2,46 puta 10 na 15 Hz. Emisija zračenja koju smo do sada opisivali je spontana. Atom se sam od sebe vraća iz pobuđenog u osnovno stanje, u relativno kratkom vremenu, oko 10 na minus 8 sekundi. Tijekom 50. godina 20. stoljeća uspjela se realizirati Einsteinova ideja o stimuliranoj, poticanoj emisiji, emisija fotona na vanjski poticaj. Takva stimulirana emisija bi dala zračenje većeg intenziteta, užeg raspona valnih duljina, za većinu praktičnih potreba monokromatsko zračenje. I 1960. je konstruiran uređaj koji radi stimuliranom emisijom. Dan mu je naziv pojačivač svjetla stimuliranom emisijom ili laser, akronim od Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Laser koristite i pri čitanju, snimanju, odnosno skeniranju QR koda mobitelu, kao što je prikazano na slici sa strane. Od tada do danas laser se usavršio i postoje različite izvedbe lasera. Uz lasere razvila se cijela laserska tehnologija. Unazad nešto manje od 20 godina, zahvaljujući laserima, razvila se posebna industrijska grana, fotonika, kao pandan elektronici. Po stopu ulaganja, jedna od najbrže rastućih industrija danas. Kako laser radi? U najosnovnijem, da bi laser radio, moramo imati atome koje možemo stimulirati na emisiju. Samo atomi koji imaju takozvana metastabilna stanja su podesni za stimuliranu emisiju. Metastabilno stanje omogućuje takozvanu inverznu naseljenost, da je veći broj atoma na energijski više pobuđenom nego na energijski niže pobuđenom stanju. U nastavku opisujemo postizanje inverzne naseljenosti.
Neki plin sadrži atome s osnovnom energijskom razinom E1 jednako 0 i nekoliko energijski viših razina E2, E3, E4. Razine E2 i E4 su one na kojima atom boravi kratko, oko 10 na minus 8 sekundi, te se vraća u osnovno stanje spontanom emisijom. Međutim, stanje E3 je takozvano metastabilno stanje, to jest traje vremenski značajno dulje, odnosno 10 na minus 3 sekundi. Na početku svi su atomi plina, označeni crvenim kuglicama na crtežu, u osnovnom stanju. Pobuđivanjem se atomi plina razmještaju po raznim energijskim razinama. Crtež prikazuje stanje pobuđenosti atoma nakon 10 na minus 8 sekundi. Kako metastabilno stanje E3 traje vremenski značajno dulje, dogodi se takozvana inverzna naseljenost. Dio atoma u metastabilnom stanju energije E3 je naseljen izravnom pobudom s osnovnog stanja, a dio raspadom stanja E4. Naime, dio će atoma sa stanja E4 obavljati prijelaze izravno prema osnovnom stanju, a dio će se vraćati preko metastabilnog stanja E3. Atomi na metastabilnom stanju su i dalje u energijski nestabilnom stanju, iz kojeg ih može izbaciti neki vanjski utjecaj. Na primjer, fotoni čija energija E3 minus E1, to jest razlika energije metastabilnog i osnovnog stanja. Dakle, atomi u metastabilnom stanju se mogu potaknuti na emisiju fotona, to jest na stimuliranu emisiju, čime se uz foton stimulans emitira i foton zbog prijelaza sa E3 na E1. Fotoni nastali stimuliranom emisijom su identični fotonima koji su stimulirani njihovu emisiju. Nastalo lasersko zračenje je monokromatsko, koherentno, usmjereno i može se dobro fokusirati, što omogućuje veliki intenzitet laserske zrake, zbog čega je opasno izravno gledati u lasersku svjetlost. Ovdje vidimo schematski prikaz plinskog lasera. Svjetlost emitirana spontanim prijelazima sa stanja E3 na stanje E1 odbija se između zrcala i tako nastavlja stimuliranje emisije, pridonoseći stvaranju intenzivne koherentne svjetlosti. Jedno je zrcalo polupropusno, te omogućuje da kroz njega izađe laserska zraka, kad postigne dovoljno veliki intenzitet. Danas su laseri jako rasprostranjeni. Znanost, industrija, medicina, zabava. Kako su za rad lasera potrebni atomi s posebnim rasporedom energijskih stanja, za izradu lasera se koriste posebni materijali. To nisu samo plinovi, već i prozirne krutine, na primjer neumidijsko staklo. Najčešći laseri u upotrebi koji se koriste kod laserskih printera, laserskih pokazivača, čitača s DVD ili Blu-ray diskova su poluvodički laseri. Na kraju, još jedan primjer, konceptualni primjer. Neonska cijev, poput one koja se koristi za izradu reklamnih natpisa, emitira crvenu svjetlost valne duljine 632,8 nanometara. U cijevi su atomi neona koji se koriste i kod plinskog heli-neon lasera. Kako nastaje svjetlost koju emitira neonska cijev na reklami? A. Spontanom emisijom, B. Stimuliranom emisijom, C. I spontanom i stimuliranom emisijom. Odgovor je A. Spontanom emisijom. Kod neonske cijevi atomi se neona u sudarima energijski pobude. Iz pobuđenog stanja se vraćaju u osnovno stanje spontanom emisijom svjetlosti. Pri tome nema inverzije naseljenosti ni stimulirane emisije, niti su fotoni zarubljeni zrcalima kao kod heli-neonskog lasera. U sljedećoj video lekciji ćemo primijeniti naučeno o energijskim spektrima i modelima atoma. Do tada, srdačan pozdrav!